Počela je vakcinacija protiv gripa na teritoriji Staropazovačke opštine. Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj isporučeno je 2150 doza vakcina, što je oko 40% više nego prošle godine. Ove sezone dostupna vakcina je četvorovalentna, što znači da pruža zaštitu od dva tipa A i dva tipa B virusa gripa. Osobe koje žele da se vakcinišu, potrebno je da se jave svom izabranom lekaru. Savetuje se vakcinacija svim hronično obolelim pacijentima, kao i sada od ove godine i svim ljudima starijim od 65 godina. Što se tiče dečije populacije, ukoliko postoji potreba i nema kontraindikacija, vakcinu mogu da prime deca starije od 6 meseci. Vakcina protiv gripa je najefektnija ukoliko je primljena oko mjesec dana pred sezonu gripa. Dakle, osoba može da se vakciniše bilo kad, ali ukoliko želi da se zaštiti za celu sezonu, bolje je to uraditi na početku. Vakcinacija protiv gripa se sprovodi u cilju smanjenja oboljevanja i umiranja, kao i smanjenja prenošenja virusa gripa u porodici, kolektivu i populaciji.